sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. Prema podacima Hidrometeorološkog zavoda Srbije, sutra uglavnom suvo, vetrovito, umereno oblačno vreme u smenu oblačnih i sunčanih sistema. U Beogradu sunčano, umereno toplo, duvaće umeren do jak severozapadni vetar uveče u slabljenju. Jutarnja temperatura 19 stepeni, a najviša tokom dana do 27 stepeni. U Srbiji sutra pretežno sunčano i umereno toplo, samo se tokom jutra u južnim i jugoistočnim predelima očekuje promenljivo oblačno vreme ponegde sa slabom kišom. Duvaće umeren do jak severozapadni veter uveče u slabljenju. Najniža temperatura od 14 do 20 stepeni, a najviša dnevno od 26 do 30 stepeni. Asmatičarima, osobama sa varirajućim krvnim pritiskom i srčanim problemima se savjetuje oprez usled očekivanih biometeoroloških prilika. Meteoropate mogu osetiti glavobolju i nervozu. Preporučuje se umerena fizička aktivnost i boravak u prirodi uz primjenu adekvatne UV zaštite. Narednih dana sunčano i još toplije do petka do 35 stepeni, do kraja nedelje i do 38 stepeni.